Dobroveče, poštovani gledaoci. Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Srbija je uputila danas protestnu notu Hrvatskoj povodom incidenta koji se dogodio u subotu u Zagrebu kada su predstavnici autohtone Hrvatske stranke prava iznosili proustaške i antisrpske političke stavove ispred sedišta Srpskog narodnog veća i zapalile primjerak samostalnog srpskog nedeljnika Novosti. Nota je uručena otpravniku poslova ambasade Hrvatske u Beogradu. Predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović rekla je danas da je nacrt zakona o rodnoj ravnopravnosti jutros upućen vladinom odboru za pravni sistem i da ako to telo usvoji nacrt, on će se naći na prvoj sljedećoj sjednici vlade. Ne treba mnogo da govorim, zakon je zaista važan za celu zemlju, za svaki resor. Zaista verujem da smo spremni kao društvo da idemo napred i napravimo korak ka onome što se zove jednaki uslovi za žene i za muškarce, rekla je Mihajlovićeva prilikom obilaska Centra za socijalni rad u Somboru, gde je uveden prvi panikataster za zaštitu zaposlenih. U nastavku i lokalne teme. U školskoj 2017. odnosno 18. godini na teritoriji opštine Stara Pazova u prvi razred u 9 osnovnih škola upisano je 653 učenika. S obzirom da je nabavka udžbenika i pribora te opremanje prvaka veliki novčani izdatak za svaku porodicu, opština Stara Pazova je ove godine, pored bogatih setova školskih pribora koje prvacima poklanja svakog septembra, na inicijativu predsjednika opštine Đorđa Radinovića po prvi put nabavila i kompletne udžbenike za nastavu. Novi kontingent Vojske Srbije ispraćen je u multinacionalnu operaciju Ujedinjenih nacija u Republiku Kipar. Ispraćen je danas sa vojnog aerodroma Batajnica. Po prvi put u ovakvim misijama učestvuju pripadnici 204. vazduhoplovne brigade, koji će naslediti svoje kolege iz 98. vazduhoplovne brigade. Na Kipar odlazi streljački vod, a svečanom ispraćaju su prisustvovali i prijatelji i rodbina vojnika i starešina koji ostaju na Kipru 6 mjeseci. U saradnji sa Privrednom komorom Srbije i Razvojnom agencijom Srbije među srpskim kompanijama iz građevinskog sektora projektovanja opremanja putne infrastrukture i prateće opreme koje su uzele učešće na Međunarodnom sajmu građevinarstva i enterijera našla se i kompanija Entero iz Nove Pazove. Ova kompanija bavi se finalnom preradom drveta, odnosno proizvodnjom nameštaja od drveta i opremanjem enterijera poslovnih i stambenih objekata. Cilj održavanja pomenute manifestacije koja se održava od 5. do 8. septembra u Kazahstanu je unapređenje predne klime Srbije sa najvećom državom Centralne Azije, a pored novopazovačke kompanije na sajmu će se predstaviti još nekoliko kompanija iz Beograda, Milanovca, Kraljeva, Smedereva, Požege, Mladenovca, Požarevca i Čačka. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova počinje sa redovnim ispiranjem vodovodne mreže. Ispiranje će se vršiti sutra u Novoj Pazovi sa početkom u 7.30 i trajaće do 15 časova. Nakon ispiranja moguća je pojava mutne vode, te tako molimo građane za strpljenje. Ukoliko dođe do pojave mutne vode, potrebno je da građani ispuste vodu sa svojih slavina nekoliko sekundi da isteče dok se ne izbistri. Za sve dodatne informacije možete pozvati na broj telefona 022-310-330. A u subotu je na rasadniku Brest u Staroj Pazovi održan 10. sindikalni kotlić. Ovaj jubilarni bio je i memorijalni, međunarodni i humanitarni. Opštinska organizacija Saveza samostalnih sindikata Stara Pazova posvetila je ovogodišnju manifestaciju nedavno preminulom najstarijem članu sindikata Luki Jovanoviću i uključila se u humanitarnu akciju za 19-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša. Pored ekipa iz preduzeća, organizacija i ustanova iz Staropazovačke opštine Novog Sada u kuvanju riblje čorbe i junećeg gulaša takmičili su se i gosti iz Mađarske sindikalne organizacije iz Bekeš Čabe koji su potvrdili da su Mađari pravi majstori gulaša. Najbolju riblju čorbu skuvala je ekipa javno-komunalnog preduzeća Čistoća u Staroj Pazovi. Za najboljeg sindikalca proglašen je Ivan Radičević iz Žitoprometa Mlinpeka. Fudbaleri Omladinca pobedili su u Novim Banovcima u 3. kolu Srpske lige, područje Vojvodina, Bačku 1901 i Subotice sa 3-1. Dunavi Stari Banovaca je poražen u Bečeju od Bečeja 1918 sa 3-1, a Radnički iz Nove Pazove je također sa 3-1 izgubio od Crvene zvezde u Novom Sadu. A u 3. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove je protiv Borca u Šajkašu igralo 1-1. Podunavac je u Belegišu pobedio Hajduk iz Divoša sa 2-0.
2:0, a Sremac iz Vojke je poražen od Borca u Novom Sadu sa 4:0. Jadran iz Golubinaca izgubio u trećem kolu Sremske lige od Borca u Klenku sa 2:0. U trećem kolu ekipnog prvenstva Srbije u šahu, koje se održava u Rumi, ekipa Mladinca iz Novih Banovaca je igrala nerešeno 3:3 protiv šahista Svetozar Gligorić iz Pančeva. Posle dva uzastopna poraza, ovo je prvi bod koji su šahisti Mladinca osvojili na prvenstvu i nalaze se na pretposlednjem mestu na tabeli, dok je prvi Jugović iz Kaća sa 9 bodova. Narednih dana očekuje nas pretežno sunčano vreme sa porastom temperature. Tokom sutrašnjeg dana jutarnja 10, maksimalna dnevna 24 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite dalje uz naš program i vam želimo prijatno veče.